Agonija Omladinskog rukometnog kluba Pirot se nastavlja, uz ostaloj utekmici 19. kola Prve ligi Istog, naši rukometaši su poraženi od Vlasotin sa 41-27, poluvreme 17-13. Sa jedva nekoliko pravih igrača i nekoliko klinaca koji su još uvek nedorasli u ovom rangu takmičenja, Omladinski rukometni klub Pirot nije mogao da pruži ozbiljniji otpor favoritu, dok je bilo snage, bilo i borbe, u nastavku apsolutna dominacija gostiju. Nikola Đorđević je postigao čak 15 golova za vlasotince. Kod omladinskog rukometnog kluba Pirot, kapitan Dimitrije Cvetković je bio najefikasniji sa 10 golova, Kostovski je postigao 7, a vredi pomenuti i talentovanog Manića koji se dva puta upisao u listu strelaca. Tokom vikenda omladinski rukometni klub Pirot gostuje u Jagodini. Da se vratimo na početak priče. Agonija omladinskog rukometnog kluba Pirot se nastavlja. Naša ekipa je ubedljivo na posljednjem mestu. Zbog katastrofalne situacije u srpskom rukometu izgleda da ispadanje iz ove lige neće biti, ali je to slaba uteha. Jedva čekamo da prođu ova dva, tri kola do kraja da se prvenstvo završi jer se sve pretvara u mučenje. Pogotovo zove hrabre momke koji igraju, a ostavljeni su na cedilu. Nije lako ni malobrojnim navijačima u hali Kej, ali ni onima koji vole rukometa više ne dolaze na utakmice na kraju sezone svi oni koji vole ovaj sport treba da sednu za sto i dogovore se šta dalje jer postoji opasnost da se klub sjajne tradicije ugasi. Omladinski rukometni klub Pirot je trenutno u dubokom mraku, a nažalost izlazi iz tunela se bar za sada ne nazire.